Šumarski fakultet Univerziteta u Beogradu i Šume Goč već decenijama uspešno sarađuju prvenstveno na očuvanju šumskog bogatstva i na obrazovanju mladih kadrova. Danas je ta saradnja i ozvaničena. Danas smo potpisali jedan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa javnim preduzećem Šume Vrnjačka Banja, koje gazduje zaštitnim šumama na Gočkim padinama, koje su od velikog značaja za ukupnu vrednost prostora Vrnjačke Banje, koje je možda naše najznačajnije turističko središte, i možemo reći da je ovaj današnji čin potpisivanja ugovora jedno malo finale višedecenijske saradnje između Šumarskog fakulteta i opštine Vrnjačka Banja. Oblasti u kojima će sledećih 5 godina sarađivati Šumarski fakultet i Šume Goč definisane su danas potpisanim ugovorom, koji na neki način verifikuje sve dosadašnje aktivnosti koje se odnose na izvođenje različitih projekata, naučnih istraživanja, terenske nastave studenata, razmenu mišljenja, razmenu iskustava, jer u javnom preduzeću Šume Vrnjačke Banje radi veliki broj naših nekadašnjih studenata, sada afirmisanih inženjera šumarstva, i nama kao visoko obrazovnoj i naučnoj instituciji znači veoma mnogo kada u praksi susrećemo ljude koji su kvalifikovani i koji novim generacijama studenata mogu da prenesu neka vrlo korisna i praktična znanja. I naglašavam još jednom, šume na padinama Goča koje gravitiraju u Vrnjačkoj Banji u mnogome doprinose vrednosti prostora, ekološkoj zaštiti i čitavom utisku koji ljudi prepoznaju kao impresiju zvanu Vrnjačka Banja. Naime, dosadašnja saradnja odvijala se u tome u međusobnoj, da kažemo, korelaciji u prijemu studenta za terensku nastavu, u postavljanju određenih oglednih površina u naučno-istraživačke svrhe, kao i edukaciji kadrova i međusobnoj razmeni, da kažemo, mišljenja, predloga i sugestija. Sada je to sve ovekovečeno ovim protokolom u, da kažemo, čast 100-godišnjice od osnivanja Šumarskog fakulteta, odnosno i odseka šumarstva na Šumarskom fakultetu. Potpisivanje protokola o saradnji je jedan od načina da se obeleži 100-godišnje postojanje Šumarskog fakulteta. U ovoj godini jubileja mi smo nastojali da sa mnogim institucijama i javnim preduzećima koji se bave pre svega šumarstvom obnovimo i potpišemo nove sporazume o poslovno-tehničkoj saradnji. Ti sporazumi podrazumevaju različite oblike saradnje, od konkretno saradnje u okviru struke, zatim od saradnje koje se odvija u okviru naučno-istraživačke delatnosti, u okviru prakse koje naši studenti mogu da realizuju u javnim preduzećima, u različitim, znači, preduzećima koje se bave šumarstvom. Zatim tu su zajednički nastupi u promociji struke, što je vrlo bitno, i takođe učešće na različitim projektima kod različitih finansijera, kako u zemlji, tako i na međunarodnim projektima, što je takođe značajno ne samo za fakultet, nego i za privredu, odnosno za samu struku. Protokol o saradnji Šumarskog fakulteta i Šuma Goč potpisan je u nastavnom centru Piramida, koji je na granici između Kraljevačke i Vrnjačke strane Goča uz pomoć sredstava Evropske unije izgradio Šumarski fakultet.